الله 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 الله. Da li možeš klanjati u sobi gdje je televizor upaljen, likovi na televizoru? Može, ali ti ne može televizor biti sutra, pregrada u namazu. To je ono što ne može biti. A da ti klanjaš, tamo je negdje lik i ti nisi okrenut prema televizoru, nego na drugu stranu ne smeta. E sad, kakav je to namaz sa televizorom, ako je pojačan, ako imaju likove, ako se mijenja, ako ga čovjek vidi tamo negdje sa strane, to je pitanje za sebe. Ali mi govorimo o ispravnosti klanjanja. Čovjek koji je mekru da klanja prema nekome, sjedi lik ispred tebe, sjedi osoba, Benu Adem ispred tebe, ne smiješ klanjati u njegovom pravcu prema njemu. Možeš prema leđima, ali nećeš klanjati prema njemu, prema licu. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. Allahu, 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 Allah, Allahu,